Ono što nas očekuje u narednom periodu i u toku su razgovori sa predstavnicima grada i tu smo naišli na veliko razumevanje, je posao obaranja 295 stabala širom grada koje su evidentirana kao hitni slučajevi. Naravno, sva ova stabla uglavnom su stradala tokom velike suše koja je proteklog leta vladala ne samo u našem gradu, nego u celom regionu. Inače, na teritoriji Novog Sada nalazi se preko 1200 stabala koja bi trebalo da budu u nekom narednom periodu zamenjena novim, mladim i zdravim sadnicama.